Dakle, prije svega, samo da se vratimo na neke početne postavke, ono što se pokazalo i u ovom sad procesu, da Andrej Plenković nije napravio transformaciju i spašavanje hrvatskog gospodarstva sa svime onima što je radio u slučaju Agrokor. Jer u jednom trenu se apsolutno izmaknuo van i rekao to je sve tržište i mene to ne zanima. Ovo ne može biti samo tržište, jer pričamo o hrvatskim prirodnim resursima i znamo da u današnjim vremenima je to nešto što je naš apsolutni nacionalni strateški interes. S jedne strane poljoprivreda je hrana, s druge strane energetika, a nije se ni u energetici baš nešto proslavio u borbi za nacionalne interese. To je ono dakle krećemo. Ovo što smo danas saznali mogu jedino reći da pozdravljamo, jer taj prevažan poljoprivredni sustav ostaje u hrvatskim rukama. Osobno mislim da Podravka definitivno ima snage da bude konsolidator hrvatske poljoprivredne prehrambene proizvodnje i da jednostavno kroz snagu Podravke i kroz sinergiju koju možemo u ovome dobiti imamo šanse okrenuti postotke samodostatnosti ili ne samodostatnosti koje danas imamo u hrvatskoj poljoprivrednoj proizvodnji. Razvijenije zemlje od Hrvatske su počele jako voditi brigu o svojim nacionalnim interesima kroz poljoprivredu, prehranu, kroz energetiku. Vrijeme je da to počne raditi Andrej Plenković, a ne da se svako malo skriva kad mu to odgovara, to je tržište i ja to ne mogu ništa. Pa nismo valjda za to da hrvatsku ravnicu ili hrvatsku energetiku, ok, to su Mađari već polu preuzeli, mi to navodno nešto vraćamo, ali nikako da vratimo, ali nije nam valjda cilj da hrvatske ravnice, šume, vode uzmu neke okolne zemlje ili netko još dalje. Možemo još samo od zadnjih dana zasjedanja Sabora, svega 7 tjedana u novom sazivu ste bili u ovim saborskim klupama, ali kada biste to usporedili sa prošlom sazivom, kvalitetu rada, odnos vladajućih, oporbe, kako biste vi to ocijenili? Pa ne razmišljam o tome na taj način, jer uvijek je nešto što te razveseli, uvijek je nešto što te rastuži. To je, nažalost, uvijek na kraju u nekom apsolutnom prosjeku. Ono što moram reći da me rastužuje je što unatoč nove vladajuće većini, unatoč očekivanju nekakve nove energije, bez obzira što smo mi oporba, do toga apsolutno nije došlo i ne vidim da smo se pomaknuli s mrtve točke i po pitanju indeksiranja mirovina i po pitanju porezne politike, kada ćemo zaustaviti da se iznosi kapital iz Hrvatske od strane stranih trgovačkih lanaca, banaka i jučer smo imali prilike čuti kakve ekstra profite ostvaraju. Ne pričamo o tome što ćemo s porezom na bogatstvo, rentijerstvo ili kako ćemo već to nazvati, a navodno se svi borimo protiv betonizacije Hrvatske i hrvatske obale, svi se borimo za to da mladi mogu lakše do nekretnina. Tu jednostavno ne vidim da HDZ uz asistenciju ovih sad malih satelita iz DP-a i ostali koji su tu nakačili ima i snage, energije i volje da išto mijenja.